اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار أما بعد. Draga braćo, cijenjeni sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da vas Allah dželešanuhu nagradi najljepšom nagradom što ste došli da večeras zajedno Allah dželešanuhu ibadet činimo onako kako on voli, pogotovo u ovim odabranim, u ovom odabranom mjesecu, u ovim odabranim noćima. Jer braćo moja draga i sestre, Allah dželešanuhu u Kur'anu Kerimu kaže: وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ. Allah odabire šta hoće, koga hoće, kako hoće i na način kako Allah hoće. Allah yastafi min al-malaikati rusulan wa min an-nas. Allah je taj koji odabire od svojih poslanika i od ljudi, od svojih meleka i od ljudi, one posebne i odabrane, da li meleke, da li ljude. Pa je tako, braćo i sestre, Allah dželešanuhu od mjesta na zemlji odabrao da posebno sveta mjesta budu Mekka, Medina, Kaaba i Kuc, Mesdžidul Aqsa u Jerusalimu. Pa je tako Allah odabrao da od meleka bude najcijenjeniji i najposebniji melek Džibril, koji dostavlja objavu. Pa je Allah od poslanika učinio da najodabraniji bude naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa je Allah učinio da od vremena, odnosno od dana u sedmici, u godini bude najodabraniji dan petak. Najodabranija skupina dana u godini je 10 dana Zulhidžeta. A najodabranije noći, najodabraniji mjesec je mjesec Ramazan, a najodabranije noći su 10 zadnjih noća mjeseca Ramazana. Allah odabire kako hoće, odabire koga hoće, odabire šta hoće, na način kako hoće, daje kome hoće i on ima pravo da to radi, jer je on naš gospodar. I zato, draga moja braćo i cijenjeni sestre, nije sve jedno što je mene i tebe Allah počastio da dočekaš ovaj mjesec Ramazan, da padneš Allahu na seždu, da dođeš večeras. Jer nije isto, braćo i sestre, živjeti 50 godina i živjeti 70 godina u islamu. I živjeti 40 dana i 41 dan. Nije isto, braćo i sestre. Jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi imam Tirmizi u svojoj hadiskoj zbirci kaže: "Khayrun nasi men tala umruhu wa hasuna amaluhu." Najbolji su oni ljudi kojima Allah dadne dug život, pa taj život proživi u islamu. To su najbolji ljudi. I jedina situacija kad čovjek treba da moli Allaha da mu dadne dug život je to da živi u islamu. Ja Rabbi, poživi me 100 godina u islamu. Ako nije u islamu, ja Rabbi, daj mi smrt onda kada je smrt bolja za mene. Jer je bolje umrijeti sa manje grijeha nego da ti Allah dadne duži život, a da od sutra budeš griješnik. Bolje ti je smrt. Jer će braćo i sestre kjafiri na sudnjem danu kazati: ja lejtani kuntu turaba, kao sreće da sam bio prašina, da nisam bio uopće stvoren. Koliko će kajanje biti ušto što je došlo na ovaj svijet. Pa je tako došlo u predajama koju je zabilježio imam Ahmed, imam Ahmed ibn Hanbel u svome Musnedu, da je jednom, da se čestiti ashab, tri ashaba su bila zapravo u bitci, tako stoji. Pa su dvojica poginula, a treći je ostao da živi. I da čini ibadet, i da klanja, i da posti, i da daje zekijat. Nastavio da živi u islamu.
Pa su ljudi vidjeli, nakon što je taj ashab umro i treći nakon prirodnom smrću, neki su ga ljudi sanjali i vidjeli da je u džennetu na većim stepenima od one dvojice koji su poginuli kao šehidi u borbi. Pa su pitali ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ja Rasulallah, znamo da je nagrada šehida najveća. Pa kaže, šta ti misliš o tome što su ga ovog trećeg, što je umro u prirodnom smrću? Šta ti misliš Allahu poslanića o tome što je on viđen na većim stepenima u džennetu? Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a zar nije živio duže? Jest. A zar nije klanio više namaza? Jest. A zar nije postio više Ramazana? Jest. A zar nije dao više zekijata? Jest. A zar nije obavio više hadžova? Jest. I zato, braćo i sestre, nije isto živjet kratak život u islamu i duži život u islamu. Isto tako posmatra i svoju nagradu za svaki namaz koji obaviš. I za svaki Ramazan koji dočekaš. Za svaku sevdu koju obaviš, da će ti nagrada biti veća kod Allaha dželešanu. I zato hvala uzvišenom gospodaru koji nas je počastio da dočekamo i ovaj Ramazan. I molimo ga kao što su ashabi molili i plakali. Kaže, plakali bi 6 mjeseci posle Ramazana žaleći za prošli, a radovali bi se drugih 6 mjeseci onome što dolazi. U tom slučaju je hajr da čovjek živi dug život. Sve drugo predstavlja štetu za samog čovjeka. I zato, braćo i sestre, subhanallah, čovjek koji nekad teško i otići abdestit, a pogotovo otići klanjat, a pogotovo noćni namaz koji trebamo prakticirati mimo Ramazana u svojim kućama. Da ustaneš nekad, sedmici jedno, sedmici kaže, hoću 2 sata ustati klanjati kuće, 2 rekata. Nije isto, braćo, doći pred Allaha dželešanuhu sa 100 dobrovoljnih namaza i doći sa jednim. Pa valjda će se od tih 100 jedna šehadet potrefi da je bio iskren pa da to prevagne. Da ti Allah dželešanuhu učini tvoj tas dobrih djela teški. U tom smislu da vas Allah tabaraka ve ta'ala nagradi. Kaže se isto tako u predajama da je čuveni ashab Sa'd ibn Abi Waqqas radijallahu ta'ala bio mlad i razbolio se. Pa se jadan prepo smrti. Znate, čovjek kad se razboli, zub ga zaboli, pa ono, onake šume se počnu vezat, motat po glavi. Tako isto i mi svi kad se razbolimo, pogotovo ako je kakav jača upala, ne do Bog kaka, ozbiljnija bolest, čovjek se prepadne, strah i smrti svakoga. A Aisha radijallahu anha je dolazila poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kazala, pa Allahu poslaniče, i mi se bojimo smrti. Nema insana koji se ne boji smrti. Nema insana. Pa je tako Sa'd ibn Abi Waqqas radijallahu ta'ala anhu, braću i sestre, došao bolestan, prepuo se smrti. Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao mu, o Sa'd, nadat se da ćeš ti dugo živjeti i da će Islam od tebe imat hajra. I da će Islam od tebe imat hajra. I zato kažemo ponovo, nije isto, braćo i sestre, živjeti 10 godina i 20 godina u Islamu. I nije isto oni koji su doživjeli prošli Ramazan, pa i sad ovaj Ramazan nema, i mi koji živimo i ovaj Ramazan. Nije isto. I te blagodati treba cijeniti što nas je Allah počastio time. Zahvalite Allahu što nas je poživio da doživiš i ovaj Ramazan. Da doživiš i ovaj Ramazan. Ovo je bila jedna, onako, da kažem, digresija. Naučimo temu, inša Allah, treba govoriti sljedeći put. Ja sam mislio govoriti o 20 vrijednosti kadra. Ali eto, inša Allah, htjela, ostavit ćemo za prekostrašni dan. O tome ćemo, inša Allah, nešto podrobnije govoriti, šta je to noć kadra. I tako te neke stvari. A večeras, braćo i sestre, nećemo dugo. Da spomenemo jednu vrlo važnu stvar u životu muslimana. Najvažniju stvar, poslije vjere, najvažnija stvar, siguran sam i ubijeđen sam, najvažnija stvar u životu muslimana. Jer kad čitamo siru Allahu, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i kad čitamo životopis ashaba i tabina i naših učenjaka, vidjet ćemo kako su se oni prema tome odnosili kao prema nečemu što je sveto. Sveto. A to je vrijeme u našem životu.
vrijeme u našem životu. Znači danas, danas ovaj dan kako si iskoristio. Danas kako si živio. I zapamtimo, braćo i sestre, neće se muslimani dići iz ovog kvrba. Pogledajte, ubijaju nas muslimane u Mijanmaru tamo. Kad god se kome čepne, može da pokonje koliko hoće muslimana, da pobije. A evo, sad sam posle teravije izašao na internet slučajno i ukucao sam ne znam koju strancu, zapravo na Avazu je bilo. I ovaj 10 najbogatijih svjetskih lidera na dunjalu. Jedan ili dvojica su ne muslimani, ostalo sve muslimani. Znači milijardama se to računa. Kad god se, a vidite šta nam se radi. A jedan od uzroka, zapamtite braćo i sestre, što mi muslimani tračimo svoje vrijeme i ne koristimo ga u prave stvari, u prave stvari. Treba da se pitaš kako si danas proveo svoj dan. Nećemo sad nabrajati one hadise poslanika alejhi salatu vesselam, kad dođeš na sudnji dan pa kaže neće se čovjek pomakriti dok ne položi račun za svoj život, za svoj imetak, za svoje vrijeme, za svoju mladost i tako, za svoje zdravlje. Znači nema micanja na sudnjem danu, te Allah ne pretrese. U što si ti to potrošio svoju snagu i svoj kupet. A pazite, Allah dželešanu u Kur'anu se zaklinje samo velikim stvarima. Samo se velikim stvarima Allah zaklinje. A Allah se u Kur'anu zaklinje i vremenom. Vel asri, tako mi vremena. Vel duha, tako mi zori. Vel fejri, tako mi zori. Vel lejli iza jagša, vel nehari iza teđela. Na desetine zakletvi ćemo naći u kojima Allah stavlja u fokus vrijeme kao vrijeme, dan, noć, zor, ovaj ili onaj dio dana i noći. Nešto vrijedno, braćo i sestre. Samim tim učenjaci kažu, čim se Allah nečim zaklete, to je posebno bitno. Allah ti želi ukazati da je to bitna stvar za tebe. Pošto se Allah dželešanu toliko klete vremenom i vremenskim tim stvarima vezanim, pojmovima vezani za vrijeme, učenjaci tefsira kažu da je lijepo da imami, hatibi, vaizi, mudarrisi, profesori, učenjaci vaze o onim temama koje su najzastupljenije u Kur'anu. Pa ako Allah najviše govori o sudnjem danu, tako je lijepo da čovjek najviše govori džematu o sudnjem danu. Jer je sigurno da je Allahov savjet najbolji. Pa zato i ti trebaš ljude savjetati onome, najviše onome o čemu Allah savjetuje. Pa ćemo inša Allah htjela, evo, u ovih 15-20 minuta progovoriti nešto o tom vremenu. Pogledajte, braće i sestre, kako je u islamu vrijeme velika stvar. Velika je stvar vrijeme. Znači, ajde, brate, vodi računa o svom vremenu. Pogledaj kako te Allah dresira. Klanjaš 5 vakata namaza. Ne u bilo koje doba dana i noći. I ne bilo kad ti hoćeš. Nego ima tempirano vrijeme kad se klanja. Jel' tako? Postimo Ramazan. Ne kad ti hoće. Nego ima vrijeme kad se posti. Ide se na hađ. Ne kad ti hoćeš. Nego ima vrijeme kad se ide na hađ. Daje se zekijat i vitre. Ne kad ti hoćeš. Nego imaju određeni propisi kad se šta daje. Pogledajte, sav islam, sve šerijatske propise vezani su za vrijeme. Temelji islama su vezani za vrijeme. Temelji islama su vezani za vrijeme. Alija Izetbegović rahmetullahi alejhi. Znači, on je u svojoj islamskoj deklaraciji, ja ne znam je li je ko pročitao da ovdje. Nadam se da jeste. Ako dođete do te knjige, pročitajte šta je on mislio o nekim stvarima. Ali između ostalog on spominje, a to spominje i ovaj jedan poznati daja današnjice Amr Halid, da je nevjerovatno čudno koliko Allah tresira muslimane da vodi računa o vremenu, da je to vjera koja najviše insistira na da se vodi računa o vremenu. O svakoj minuti svoga života da vodiš računa, u što je trošiš, kako se ponašaš, gdje trošiš svoje vrijeme, je li to bezveze sjedenje, je li to neka šuplja priča, je li to presipanje šupljeg u prazno i tako dalje i tako dalje. Nema nijedne vjere ko što je islam. A s druge strane, muslimani su ljudi koji najmanje vodi računa u vremenu. Kaže šejh Amr Halid, negdje neki se čovjek, naš tamo Arab, šejh,
učenjak sreo se s nekim sa zapada i dogovorili neki tajming i on zakasnio 10 minuta. I ovaj zapadnjak došao i kazao, pa čovječe, klanjaš ti 5 vakata, kada je klanjao, postiš Ramazan, posti. Pita ga sad ovaj zapadni, zapadnjak kršćan, ideš na hađi, pa kaže, kako možeš zakasniti? Kako možeš zakasniti? Pa dobro, sma se nama desi, ali ovo sad govorimo o jednom generalnom problemu među muslimanima. Kako možeš zakasniti, a klanjaš 5 vakata koji su vezani za vrijeme? Kaže, Allaha mi kad nisam u zemlji propao. Od stida, ne da me musliman o tome savjetuje, nego ne musliman da me na to upućuje. Nego ne musliman. Pazite, braćo i sestri. Allah Dželešanu u Kur'anu Kerimu kaže u jednom ajetu, Eve lem nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi men tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuku fama lidh-dhalimina min nasir. Kaže, ljudi na sudnjem danu, parafriziram prevod ajeta, kaže, ljudi će biti prozvani kao zalimi, zulumčari, nepravednici zbog vremena koje nisu koristili. Zbog vremena koje su upropastili, svoj život upropastili. Obratimo pažnju na ove stvari, braći sestri. Bićeš, pitam, nazvan ćeš biti zulumčarom zato što si svoje minute bacio. I svoje sate, i svoje dane, i svoje noći, i svoje godine, i mjesece, i sedmice. Bićeš, i ne samo da ćeš biti pitan, nego Allah naziva takve ljude zulumčarima, subhanallah, da nas Allah sačuva toga. Pa kažu islamski učenjaci, kaže, vidimo da je Allah nepravdom nazvao trošenje i tračenje vremena. Nepravda, subhanallah. Zato što znači nepravda, ja dođem kupim šamar, a ti moraš svezat ruke, ne možeš mi ugoditi. Jel to nepravda? Jest. Oteo ti šef, nepravedno. Od plaće, od hljeba, od kruha. Je li to nepravda? Jest. Poklali na šetnje, to nepravda? Jest. Ali je samo to nepravda, braći i sestri. Nepravda je i kad trošiš svoje vrijeme, ja i ti. E, ove stvari su stvari koje mi moramo kod sebe popraviti. To su, mi mislimo da je sitnica tu. Mi samo mislimo, o, neko drugi tam nepravdu radi. Ne, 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 pazi. Ako znamo koliko je vrijeme blagodat od Allaha Dželešanu, subhanallah, možda je to veći zulum nego kad čovjek ošamari drugog čovjeka. Hej, Allah ti dao vrijeme, Allah ti dao. Zdravlje, snagu, kuvvet, pare i metak, zavod, sve za... Ti ne znaš kućiš sa sobom. E sad bako. Kaže, zamisli da je vijek sastavljen od dana, od godina. Godine su sastavljene od dana. Od mjeseci, mjeseci su sastavljeni od dana. Dani su sastavljeni od sati, sati su sastavljeni od sekundi, a sekunde su sastavljene od tvojih uzdisaja. Poredajte sebe u vrijeme, o ove stvari. A sekunde su sastavljene od uzdisaja. Ovo je naš život. To je vrijeme. Dišiš. Prošlo, gotovo. Jedan dio tebe prošao. Zamisli svoj život od ovog do ovog zida. I svaki uzdisaj stavi se brecku. Prošlo dio tebe, nema te više. Toliko se tebe istopilo. E sad zamisli ove uzdisaje kao sanduke u koje ti pohranjuješ svoje blago, braću i sestru. Ovo sad. Laj, laj, laj. Jel isto kad kažeš kad u taj svoj sanduk, u taj svoj uzdisaj za koji ćeš biti pita, kad staviš tamo, pohraniš, subhanallah, jel ne uzbila je i me? Znači nije isto. E zamislite, na sudnjem danu kad dođeš, zamislim sliku, jedan sanduk prazan, ništa nema u njemu. Drugi sanduk prazan, treći sanduk, 25. ručka i serija džamerovići namaz, mašala puno. Četvrti sanduk opet pravda, peti sanduk serija, šesti sanduk, ona Marisol neka. Pa opet onda sedmi sanduk, Ramazan posti se. To je vrijeme, braćo i sestre, to je vrijeme. I od toga je sastavljen moj i tvoj život. Za ovo ćeš biti pitan, i ja i ti. Zauđer bi pitan. I zato je Hasan el Basri, rahmetullahi alejhi, kazao, brate,
svaki dan kada ti dođe akşam, znaj da ti kaže Esselamu aleyke ja Abdullah, nikad ti se više neće vratiti. Poselamite taj dan i kaže završio sam s tobom. I od tebe otišao. Nema više. Toliko si kraći, toliko si tanji, toliko si bliži susretu sa svojim gospodarom. I što si u njemu radio, to od toga imaš. Subhanallah. Zamislite, braći i sestre, šta mi radimo sa svojim vremenom. A zamislite kad bismo radili samo 10%, ko što evo stoji u savjetima, gdje bi muslimani bili? Ja sam sinoć nešto tako malo zameračio se i nađem na internetu novu. Onaj po zastavu Muhammeda al-Islama, nisam drugo gledao, pa malo da se čovjek refrešuje. I ovaj, bitka na Uhudu, izgubili muslimani, sad prikazuju tamo opet sutradan, odmah kopaju, rade, nema, to se uči, klanja sve. Nema stavanja. Nema stavanja. E sad, ti dođeš sebi i kažeš, ja hoću svaki svoj uzdah da iskoristim. Ne, morat ćeš se. A sebi odredi svaki dan da uradiš stvar za koju ćeš moći kazati, ja rabbi, evo je u sanduku, ima kad se otvori sanduk na sudnjem danu. Evo je, ima. Ima 5 vakata namaza, ima šehadeta, ima sadakije, ima svega. I nije, braćo, isto ni sestre, doći za sudnji dan kad imaš i kad nemaš. Isto kao u trgovinu kao odeš. Pa nekad nešto nije iskreno, nije u redu, nije ispravno, ali nek ima ovo, pa nešto će biti od toga. Znači, samo djelićem jednim da vodimo računa. Zamisliti sad, ako shvatimo, znači, nama zapad trubi i govori, kaže, kako ide, money is time, jel, ili time is money, vrijeme je novac. Ne, mi muslimani drugačije to vrednujemo. Vrijeme je život, vrijeme je džennet ili džennem. I kad god upališ televizor, gledaš po pol dana televizor, znaj da u sanduku svom neš imat ništa. Znaj da neš imat ništa. Lakiraš nokte po pola dana, štimaš frizure, čupaš obrve, štimaš ovaj trepuške. Znaj da je to danguba, draga sestra, ništa od toga nećeš imati. Ako se sređuješ svom čovjeku, to je u redu, od toga ćeš imat nešto. Znači svom čovjeku, a ne tam na ulici na Akin 10. Znači, žena se treba sređivati svom mužu i muž se treba sređivati svoj ženi. A ne da te gleda tamo stotinu drugi, a čovjek u kući nosa spodera, a ne gaći čara. Slim. To su opće poznate stvari, a nažalost i ovo je izvrnuto kod muslimana. Znači, sahabijke, žene, u vrijeme poslanika alejhi selama, one su hodale na ulici kad bi prolazile pored muškaraca, stale, nisu hodale. Nisu htjele da budu primijećene. Ali kad dođu kući, dočekaju muškarca na kizdane, svog čovjeka. I mi danas pitamo se, razvališe se brak, pa što neće, dođe čovjek, usmrtla se oznoje. Ili on njoj. A izađe na čašiju, nema kakvog mirisa i parfema na sebe ne natakne. I kaže, pukao brak. Pa će neće pukli čovječe, kad se ogadite jedno drugo. Znači, ove stvari, braće i sestre, moraju se odračunati. Kaže, učenjaci su rekli, znak Allahove srdžbi je kad čovjek kaže, ne znam šta ću s vremenom. Subhanallah. Razmislite, braće i sestre, ovim stvarima. Znak da je Allah ljut na tebe, a jel da muslimani ovo puno govori da Bog sačuva? Kaže, malo da utučem vrijeme. Ne zna kuće sa sobom čovječe. On ne zna, završio fakultet, on knjige u životu pročitao nije. Razumijete? Ne zna on šta će, ne zna ona šta će sa sobom. Pa idi mater, idi komšnici, nek te nauči da napraviš jelo čovjeku kako treba. Znak Allahove srdžbe je to da čovjek kaže, ne znam šta će s vremenom, nemam kuda. Pa onda šaltaj vam, pa i normalno, vidite ove sad televizije, moja TV 70 kanala. Znate kome to treba? Dobro, imam ja kablac, ali evo sad govorimo ko to buli toliko. Ovo nije reklama, znači. Ali oni su nama izmislili zato što mi nemamo, imamo vremena previše. Mi stvarno imamo, bacamo vrijeme. Iako bi bilo taj televizor, najbolje izbaciti iz kuće, vjerujte.
Najbolje bi bilo, tu je šeitan uć, znate. Još ko ne zna to malo reducirat, one kanale, pa tamo natje. Sad ti gledaš novinar, ona da izmineš sva nije zbog, ne izbog. A dnevnik. Razumijete? Znači, tu je sve da Bog sačuva. I onda ti samo štima 90 kanala, 70 kanala, čovječe, ljudi se ubiše gledajući utakmice. Poludi on tam za onim nakim igračima, a nikakvi jedan fajde ne imate. E sad, ko zna biti šef u tome svemu, pa u redu, ako će neko biti nešto odmor, razonude i tako dalje, nekaj pogledati utakmice sve ostalo. A vidite vi našeg svijeta, koliko njih živi u nakim iluzijama, vjerujte mi, cure se furaju na ove domice iz serija, iz filmova, to je da Bog začu. Ja sam ovako sad malo prost, ali tu je tako, prosti, vi to bolje znate od mene, pošto vi više se družite skupa. Hele, mnejse, da znate, braće i sestre, draga moja omladina, pošto ovdje najviše momaka i cura. Mladost plus besposlica jednako je početak grijeha. Znači, ti mlad, 20 godina, snaga, kube, strast, vriju u tebi sve. Razumijete? Ako ne koristiš svoje vrijeme kako treba, i ako ne znaš otići da klanjaš, ne znaš abdestit, ne znaš uzijek knjigu da pročitaš, ne znaš kazat mami kako se luk izreže, ne znaš krompira, obične čorbe napraviti, ništa te tu ne zanima. Znate šta je jedno, kad se tu dvoje sastoji, mladost i besposlica, grijeh. Grijeh. Nemaš kod drugo ići nego u grijeh. Jer ti si već sa šeitanom sklopio ili sklopila savez, malo te ta tvoja strast povedi i to je to. Nemojte, braćo i sestre, sebi dozvoliti da danas provedeš dan da ništa nisi uradio. Nisi babi privredio, nisi majci privredila, nisi ništa naučio, nisi ništa pročito, nisi nikakav haj uradio. Nemojte to dozvoliti sebi. Allah mi, psihički problemi zbog toga dolazi. Šta učenjaci kažu? Znate suru Jusuf tamo. Došao Jusuf, ali islam, to je bio najljepši čovjek na dunjalu. Kaže se da je Allah dao 100 ljepota, ono, ako se može tako u nekim procentima govori, 100 ljepota. 99 ljepota je za Jusuf, ali islam, a samo je jedna podijeljena Brad Pittu, Ali Rahmanu, Suvajdu, Salihom, čuje stavu. E sad zamislite koliko smo mi lijepi sa ovim 1%, a Jusufu 99%. Zamislite kakav je on ljepota bio. A Zulejha koja je njega navodila na put. Na put, ona je isto sa Havom bila najljepša žena na dunjalu. A nije samo to, bila bogata, ugledna, sve imala predispozicije da bude, razumijete, da čovjek ludi za nju. I ona njega počne zavoditi. Erzelet ili hinne ve a'tedet lehunne mute, kole i ravedeta, i tako da ima ona čitava sura Jusuf tamo koja govori o tom procesu šta se dešava. Znate šta kažu islamski učenjaci? Što je Zulejha počela njega da zavodi na blud? Kaže, nije znala kuće sa sobom. Ima pare, ima auta, ima sluge, ima ljepotu, ima šminku, ima zlato. Ne zna kuće sa sobom, bez posljedica. Ovo govori učenjaci su intensivno, braće sestre. I zato nemojte, molim vas, da trošimo i da tračimo svoje vrijeme. Ima ovdje još puno stvari koje sam ja isplanirao da vam kažem, ali ću skratiti još 4-5 minuta. E sad, kaže istraživanje u arapskom svijetu, a nismo ni mi plaho daleko od Arapa, mi inače govorimo Arapi, šejkovi, znate ono, filmovi, one njihove galavi, ono, ali nismo mi odmah na plaho. I mi, Turci, Bosanci, svi smo mi tu da negdje, kao umet, kao smo. Kaže, sprovedeno istraživanje da Arapi na poslu rade 15 minuta samo. Znači, na poslu radiš ko šefa, u firmu. 15 minuta aktivnog rada. Arapi kao Arapi. A zapadnjaci rade 8 punih sati. Subhanallah, braćo i sestre, molim vas. Znači, ja ovo kažem sad prvo sebi, a kažem i vama. Znači, a vezano je ovo za vrijeme, to vrijeme. Znači, tračiš vrijeme, onaj, dođeš gore, on, glavni šef računovodstva, on igra pokera na kompjuter. Allah nam, jel ti halal ta plata koju uzmiš? 15 minuta radiš na poslu. I onda nije čudo kad mi dođemo u općinu, dođeš ovdje, dođeš ondje, svi nama dođeni. Vrsko radi, pa neće niko da radi čovječ. A plaćam za to. A što?
nismo svjesni ovih stvari. 15 minuta kad je prema anketama muslimani danas rade. Dalje, Muhasib, jedan veliki islamski učenjak, je kazao, tako mi Allah, kad bi mogao kupiti vrijeme, kupio bi ga od onih koji imaju vremena na pretek. I dao bi sve, sav svoj metak da kupi od njih jednu minutu, kad bi se vrijeme prodavalo. Ibn Džauzi, rahmetullahi alejhi, kad je došao u neki prijatelj i rekao, dođi, kaže, da malo pričamo, da časkamo, da se malo zezamo i tako, pa on njemu kazao, kaže, doći ću ti kad zaustaviš sunce. Doći ću ti kad zaustaviš sunce, a to znači doći ću ti kad mogneš učiniti da vrijeme stane. Ne imam, čovječe, kad, ne imam ja vremena. Pazite ovo, Ibn Aqil, to je jedan veliki islamski učenjak, je napisao djelo koje se zove Funun. To djelo, braćo i sestre, ima 800 tomova. Allahu ekber. Znate što je jedan tom? Evo ovakva knjiga. 800 ovakvih knjiga napisao Ibn Aqil. Usame ibn Zaid sa 17 godina predvodio vojsku muslimansku. 17 godina. Mehmed Fatih sa 23 godina osvojio Istanbul. Allah mi, ovo je pitanje mene. 30 godina, kakvi su naši snovi? Šta mi danas radimo? Mehmed Fatih sa 23 godina osvojio Istanbul. Ko od nas danas čita preporod? Ko čita Saf? Ko čita Horizonte? Ko je pročitao prošli broj Asr? Evo, ima nas raznih kategorija. Ko je prošlo zadnji broj Semerkanda? Mi ne možemo sebe natjerati da naučimo što. Da pročitaš naslov jedan čovječ. Sa 23 godine Mehmed Fatih osvaja Istanbul. Sa'd ibn Mu'adh radijallahu anhu sa 30 godina postao musliman. To je jedan ashab, poslanik al-Islama. A sa 37 godina je preselio. Ali za 7 godina svog života u Islamu, kaže, toliko je postigo da se arš zatreso kad je on umro. Arš, Allahu prijestolje, kad je on umro, toliko je on vrijedan bio musliman, sa 7 godina Islama. Ovaj hadis bilježi imam Muslim Tirmizi. I kaže se u hadisu koji bilježi imam Tirmizi, kaže, tabut mu je bio lahak kad se ponosilo dženazu, Sa'd ibn Mu'adh. Meleki ga nosili, došli da je poslanika Islama odgovorio. Pitali ashabi, što mu je ovako lahak tabut? Pa kaže Muhammed al-Islam, kaže, nose ga meleki. Zbog njegove veličine kod Allaha, 30 godina nevjernik, 37 godina, 7 godina prvog Islama, za tih 7 godina toliko stvari uradio da se arš zatreso kad je on. Imam Nevevi, braćo i sestre, molim vas, sa 40 godina je preselio na Ahiret, to je veliki islamski učenjak. Međutim, nije se ženio zbog zauzetosti, nije imao vremena da se ženi. A napisao je stotine tomova knjiga. Nije jeo dok ne bi pao u nesvijest. I kaže, majka bi ga hranila, a on to nije ni osjećao. Znate, majka dođe, on hoće da se obandači, majka dođe, pita ga, a on ne osjeća. I kasnije mu kaže, majka, ima šta da sjedi? Imam nebe. Ibn Ređeb, rahmetullahi, ali to je isto veliki islamski učenjak. Ovim, kaže, prstom svojim sam napisao 2000 tomova knjiga. Znate li šta to znači? 2000 tomova knjiga. Pa kaže da su islamski učenjaci računali i da su kazali da je dnevno pisao 9 knjiga. Zvučilo ovo koliko nešto nemoguće. E sad se vežemo na jedno drugo pitanje koje se zove bereket u vremenu. I bereket u hrani, bereket u znanju, bereket u ženi, bereket u djetetu. Kad se musliman zaveže za Allaha i za vjeru i kad vodi računa ovim stvarima, onda časa graha bude destorci. A mi danas, pošto to ne cijenimo, pošto su muslimani daleko od vjere, pogledajte vi koliko mi svi imamo. Sad kad bi naše novčanike ovdje istresli sabro, garanti imamo 20-30 hiljada, ma ima više. Ma ima Boga mi 50. Ima 50 hiljada. Znate li kolika je to para? A opet svi gladni, svi nekako nešto, jel da? Ne računam nekretnine, auta, kuće i ostalo. Boga mi ima ovdje 100 hiljada, sad vidim faca za koje bi znao da je faca. Sad vidim faca za koje ima faca. Znam da je faca. Jel, hamdala, neki imaju.
Ali nema bereketa. Pogledajte, 9 knjiga dnevno čovjek pisao. E sad, da zaključim. Braćo i sestre, jeste li zapamtili makar jedan od ovih ljudi što sam spomenuo? Ali zapamtio. Amo da ja svoja priča. E, molim vas. Slušajte. Znači ovo da imamo na umu. Jer mi moramo znati čiji smo sinovi. Čovječe, znate li vi da smo mi potomci mama Nebevija? I sultana Mehmeda Fatija. Ovo su ljudi koji su gradili ummet koji je traju 1300 godina. Sa ovim ljudima koji su cijenili vrijeme, sa čobanima, ali čobanom koji je radio pošteno, koji je cijenio svoj dan, cijenio svoje vrijeme, radio koliko je mogu, sa ovakvim ljudima ummet je 1300 godina, braćo i sestre, vladao svijetom. Ovo nije mala stvar. Imajte na umu da smo mi potomci ovih ljudi. I Allah mi ostavili su nam u amanet i ovu vjeru i ono što su oni uradili. Za 100 godina muslimani kad su se pokvarili, upropastili su ono što su ljudi pravili 1300 godina. Kad smo zaboravili na Allah, na vjeru, na ove sve vrijednosti o kojima nam Allah Đelešanu govori. Pa kako će umet ići naprijed kad danas je glavna furka kod cure kakav će mobitel pojediti? Njoj je sva briga danas kakvom će uzeti mobitel, kakav će mobitel biti boje, hoće li imat Bluetooth, hoće li ovaj momak. Mislim, to su realne stvari, nama to može biti ovako sad, znate ono, a da, ali to jest tako. Pazite, završit ćemo. Kaže Allah Želešanu, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. Allah dženetlije opisuje kao one koji se takmiče u dobru. Takmiče se u dobru. Šta znači vam ovo sad? Hamću, šta znači ovo? Znači dženetlije su ljudi koji se takmiče u dobru. Kažu islamski učenjaci. Pogledajte. Allah je džennet svezao za vrijeme Boga. Ima li jedno takmičenje da se obavlja da nisu se stotinke upitali? Usain Bolt kad tamo trči, stotinke odlučuju. Razumijete? A Allah dženetlije opisuje kao ljudima koji se takmiče, što znači da cijene svoje vrijeme, stotinku cijeniš, čovječe. Ovo sad sve što večeras pričamo, to malo perfekcionistički izgleda. I naravna stvar, mi trebamo puno toga uložiti, truda i svega, ali važno je kad čovjek ima cilj i kad imaš uzor. Mi, braćo i sestre, sve imamo. Pa ako ne možeš biti ko Nebevi da se bandačiš od pisanja knjiga i ko onaj što je napisao 90 knjiga dnevno ibn Ređeb, alhamdulillah, rahmatullahi alejhi, pa daj Bola, budi, kaži sebi, hoći da budem student koji će završiti fakultet da zna nešto. Budi čovjek sutra kad se zaposliš tamo na recepciji negdje, da ne čekaš samo kad će ti kod tur 10 maraka, 20, i onda da nešto uradiš. Uradi taj svoj posao kako treba i da možeš kazati da ti halal plaća. Znači, govorimo o najosnovnijim stvarima. I ovo je već ispričana priča. Vjerujte, Allah, ovaj zapad današnji, gotovo da prepisuje iz Kur'ana sve što treba da se radi. Znači, bukvalno prepisuje. I zato je Muhammed Asad, rahmetullah alejhi, to je Židov koji je primio islam, kad je otišao u arapski svijet i vidio islam i muslimane, kazao, na istoku ima puno muslimana, a malo islama. Pa je prošao švedskom, njemačkom, švicarskom i ostalo, pa je kazao, tamo nema islama, ali ima puno muslimana. Hoće da kaže da zapadnjaci žive, njima samo treba, tamo ima puno islama, ali malo muslimana. Znači, primjenjuju islam, samo što fali da budu muslimani. Molim Allah Želešanu da ako bude ukapuli ovaj naš ibadet, da se ako bude okoristimo, ja prvo na čelu, pa onda i svi mi zajedno, i ako bude da nađemo ovo na ovakvi svih dobrih djela na sudnji dan, da vas Allah.